Od 1. do 7. septembra u Vršcu održano Evropsko prvenstvo u paraglidingu. Pobednici ovoga jutra u našem studiju Dejan Valek, osvajač zlatne medalje, Tamara Kostić, koja je prvenstvo završila bronzanom medaljom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I ekipno, to ste mi sada rekli, ekipno drugo mesto srebro. Ja pitam otkud srebro, pa zato. Sad ćemo malo pričamo mi detaljnije o paraglidingu. Dakle, prvo mesto, disciplina precizno sletanje, ti Dejane direktno. Šta definiše precizno sletanje? To jest, koliko to precizno mora da bude? Pa to je samo jedna od disciplina u takmičenju što se tiče paraglidinga. A precizno znači da morate poletite sa nekih 300 metara i da pogodite centar metre čiji je prečnik samo 2 centimetra. Ti si uspeo, jel da, u centar sam uđeš, jel da? 3 puta centar i jedno sam imao 3 centimetra. 2 centimetra svaka čast. Tamara osvojila bronzu. Koliko je dama bilo u konkurenciji? Ovog puta je bilo više od 15 devojaka iz cijele Evrope. A reci mi, ti si isto u preciznom sletanju osvojila bronzu? Jest. Isto? Da. Pa to je sad bilo evropsko prvenstvo u preciznom sletanju samo. Samo to je tako? Jest. Dobro. 70-ak takmičara je bilo što se tiče muškaraca u tvojoj konkurenciji, a inače ti si debitant u našoj reprezentaciji. Da, ovo mi je sada prva godina da sam ušao u reprezentaciju. Je li ko to očekivao? Prosto zaista ogromna konkurencija, debitant i zlato. Pa konkurencija je stvarno bila velika. Došli su iz 15 zemalja, su došli najbolji piloti i takmičari koji se mnogo duže takmiče u tom sportu. Nisam ni ja samo očekivao, a i niko od mene nije očekivao. Pa moguće zbog toga da sam bio malo rasterećeniji, jer niko nije imao nikakve očekivanja od mene, pa sam više onako kao... A pritom i državni rekord. I državni rekord, da. Još plus. Da. Poslužila me sportska sreća. Jel da? Pa dobro, ne kažu, ne bi baš svi rekli sportska sreća. Ima tu dosta napora, odricanja. Sad me, Tamara, to zanima. Koliko je u suštini naporno trenirati? Koliko je neophodno imati vremena, odricati se? Pa svakako treba imati dosta vremena i odricanje je veliko. Slobodno vrijeme nemamo svaki dan, odnosno kad god je dobro vrijeme. Za nas nije dobro vrijeme samo kad je sunčano. Nego da ima vetra. Jeste, nam je potreban vetar, određen pravac vetra i to koristimo maksimalno. Dobro, šta se podrazumeva trening? Da li su tu i neke fizičke pripreme i samo tehničke? Pa svakako da, fizičke pripreme su isto vrlo bitne, jer na takmičenjima se dešava, pošto smo sad imali slučaj, da po cijel dan sedimo ili na brdu ili dole. Čekanje je po 3-4 sata i ta sad neizvjesnost, vrlo nam je bitna ta fizička spremnost da bi kasnije kada odemo na brdo i poletimo, da budemo mirni. Da, koncentracija, jel da? Tačno tako. Vama je potrebna preciznost, naravno. Inače, koja je nacija najuspešnija u sportu? Slovenija. Slovenija, jel da? Slovenija sad osvojila evropsko prvenstvo. Ekipno su bili prvi. Ekipno prvi, dobro. Nismo mnogo pobjegli, bila je razlika svega 10 cm, tako da i tu smo imali šanse, ali... Dobro, ko može da se takmiči u paraglidingu, inače? Svako ko ima dobru volju. Jel' tako? Odnosno, prvo kreće obuka, letenje, kasnije takmičenje. Ali svako ko ima dobru volju, ko i ole voli taj neki adrenalin, otkud vi u paraglidingu? Što se mene tiče, to je bio neki dečački san da poletim nekad. I sasvim slučajno sam sa drugarom probao, dopalo mi se i ostao sam u tome. A ujedno to je jedan od najjednostavnijih i najjeftinijih načina za letenje. Znači, tako da je vrlo pristupačan. Koliko dugo si u paraglidingu? Treniraš? Ja sam počeo 2008. godine da se bavim paraglidingom, ali to je bilo više hobi, znači uživanje neko. I onda vremenom sam krenuo na takmičenja i malo po malo sad sam... I debitant osvoji prvo mesto, jel da? Tamara, ti? Isto pitanje, otkud u paraglidingu i koliko dugo? Paraglidingom se bavim, ovo je sad 4. godina, a počelo je sve drugar koji leti već preko 18 godina, iz istog smo mesta, tako sam s njim krenula, isto skroz neobavezno. Prvo da poletim i onda je sve krenulo mnogo ozbiljnije i shvatila sam to, više nije bio hobi, nego već neki profesionalni vid bavljenja tim sportom. Da, nevjerovatno koliko najlepše stvari u suštini ispadnu kada nešto što je hobi postane
nešto, jedna stvar jednostavno gde ste baš uspešni. Ono što prije u svakom slučaju. Šta je sledeće? Kakvi su planovi? Koje takmičenje sledeće? Sledeće imamo svetski kup u Indoneziji. Sad za 10 dana. Nakon toga svetski kup u Turskoj. I sledeće nedelje imamo i zadnje kolo Lige Srbije u Prijepolju. I tako mislim da je to i... To je za ovu godinu sve. To je za ovu godinu sve. A za sledeću godinu se očekuje svetsko prvenstvo. Za to se posebno spremate. Koliko je članova, tu nisam pitala u reprezentaciji? Bilo je 7 članova, od toga 5 muškaraca i 2 devojke. I 2 devojke, dobro, to za sada. Čestitamo, još jednom, i svaka čast na svim ovim uspesima i vidimo se naravno nekom sledećem prilikom. Hvala još jednom.